Amur, tatari turci tenk, reko crkvica, koje su sad tucanik, brčine loču, subpinis. Da bismo bili u trajnom k sebi, u češće potpunim sebesuglasnostima, potrebno je imati svoje ulaze u sebe i izlaze koje nitko nije u stanju razoriti. Potrebno je imati mjesta, ponekad i vanjska, koja su samo slika onih skrivenih i unutarnjih, a na kojima možemo biti. Nitko ne bi smio iskapati mrtve! Jer možda jesu samo zato da ih nemamo.